Kad je reč o zajednici srpskih opština, dakle, reč je o obavezi koju je naravno Kosovo preuzelo još 2013. godine, potvrdilo 2015. pa onda i kroz taj sporazum početkom godine. I nema naznaka da bi, bez obzira na sve te silne sporazume, Kosovo počelo da radi na njenom formiranju. I ja mislim da je nakon ovih sastanaka u prethodnom periodu još manje verovatno da bi Kosovo ušlo u taj proces. To želim da napomenem, zato što je Srbija zauzela poziciju da formiralo Kosovo zajednicu ili ne, Srbija neće de facto priznati Kosovo. Dakle, pozicija Srbije nije ukoliko Kosovo na kraju formira zajednicu, onda ćemo mi da prihvatimo de facto nezavisnost Kosova i ove dogovore, već se o de facto priznanju Kosova i članstvu Kosova među zanimljivim gledacima ne razgovara uopšte. Dakle, to uopšte nije opcija za Srbiju, bez obzira na to da li će Kosovo formirati zajednicu ili ne. I samim tim, Kosovo koje je inače protiv zajednice, apsolutno nikakav motiv nema da uđe u taj proces i da podrši taj adut koji se u Kosovu zapravo sve vreme čuva za taj finalni moment međusobnog priznanja ili makar za taj, ili za prihvatanje tog osnovnog sporazuma kako oni zovu. Ali budući da je pozicija Srbije vrlo jasna, naročito nakon ovih zahteva iz Evropske unije, onda samim tim Kosovo nema apsolutno nikakav razlog da sa svojih sopstvenih interesa krene u proces formiranja zajednice srpskih opština.